godine konzole. Vidim da ste krenuli da idete kući. Kako su vaši utisci ovde? Pa prije svega želim da se zahvalim organizatorima na ovako divnoj večeri, na pozivu. Još jedno uspješno veče koje je organizovano udruženje Bošnjaka Kosova. Imam i posebnu obavezu jer sam porijeklom iz Rožaja. Rožaj je bilo jedan most spajanje između Crne Gore i Kosova. I pun sam utisaka kada vidim ovoliko Bošnjaka, ovoliko veseli ljudi, ovoliko dobri ljudi koji nisu zaboravili svoju tradiciju, svoj običaj, svoju djedovinu. Kažem da još jednom čestitam predsjedniku udruženja Bošnjaka Kosova na ovako uspješnoj večeri i kažem srećni su Bošnjaci Kosova što imaju ovakvog čovjeka na čelu udruženja Bošnjaka Kosova. Hvala još jednom na pozivu i puno sreće i uspjeha. Hvala.